Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Infoblok Jueko televizije. Moje ime je Kristijan Takač. Ovo su vesti koje su obeležile današnji dan. Subotička toplana uložila 28 miliona dinara u obnovu i izgradnju toplovodne mreže. Slovačka vlada donirala više od polovine te sume. U Subotici prvi put održan IT seminar pod nazivom Enter 2006. Cilj je da se mali i srednje preduzeće upoznaju sa novim tehnologijama i sveta elektronike. Na izbornoj listi Demokratske stranke nalazi se i Mirko Bajić. Njega je na listu predložio Bunjevački nacionalni savez, kažu u Subotičkom DS-u. Od zimskih turističkih centara najtraženiji Kopaonik i Jahorina. Mali broj Subotičana će se ove godine odmarati u Sloveniji i Austriji. Prezentacija projekta Rekonstrukcija infrastrukture i uštede energije za unapređenje života građana Subotice održana je danas u Plavoj sali Gradske kuće. Projekat je delimično finansirala vlada Republike Slovačke iz fonda Beograd-Bratislava u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Subotička toplana. Subotička toplana je u proteklom periodu uložila više od 28 miliona dinara u obnovu i izgradnju toplovodne mreže u centru grada. Više od polovine ove investicije uložila je vlada Republike Slovačke u okviru svoje donacije našoj državi. Toplovodna mreža koja je bila zastarela sada obezbeđuje više toplotne energije i uslove za nove potrošače. U gradu je postojao stari toplovod koji je građen negde polovinom 70. godina, dakle 30 godina star, koji je imao značajne oštećenja, bila su prisutna curenja, velika rasipanja energije i svojim kapacitetom nije mogao da omogući dodatno priključenje objekata koji do sada još nemaju grejanje u centru grada. Ovom rekonstrukcijom mi smo eliminisali sve te nepovoljne efekte, dakle smanjili smo primjenom savremenih tehnologija, savremenih celi, smanjili smo gubitke toplotne energije, eliminisali curenja, na taj način i smanjili dodatne potrebe za učestalim intervencijama na popravkama tog toplovoda tokom grejne sezone. Republika Slovačka svake godine investira više od milion evra u našu državu, a taj novac deli se na razne projekte u Srbiji. Vojvodina je dobila najveći deo novca, a ovakva investicija se očekuje i u skorijoj budućnosti, a bit će vezana za vodosnabdevanje. Slovačka svaku godinu dodeluje jednu pomoć u razvoju za Srbiju u vrednosti negde od 1,5 miliona evra, koja se dijeli na pojedine projekte u vrednosti negde od 100.000 do 200.000 evra. Možda ne svi shvaćamo što je to bila jedna kooperacija međunarodna, saradnja o kojoj svi govorimo, i ponekad ne svi to vidimo, razumijem, ovde se to vidi. Vojvodina i Republika Slovačka imaju tradicionalno dobar odnos koji se može sagledati i sa političkog i sa privrednog aspekta. Ovakvi projekti nisu samo finansijska pomoć našoj državi, već pomažu i evropsku integraciju Srbije. Ovaj projekat se radi širom Srbije, a nama će biti od velike važnosti da sa našim projektima poboljšamo, znači pre svega da dovučemo u naše gradove, ove vojvođanske gradove, sem ovog grada, znači Subotice, u Kikindi je urađen sličan projekat. Značajna poboljšanja toplovodne mreže u velikoj meri pomažu snabdevanje dosadašnjih i stvaranje novih potrošača. Centar grada sada je u potpunosti obezbeđen, a sledeće godine će biti uložen novac iz Evropske agencije za rekonstrukciju kako bi se stvorili uslovi za nove radove. Penzionisani zemljoradnici dobili su 20. novembra prvu ratu duga u proseku 20.000 dinara, a svi ostali penzioneri mogu bez straha da očekuju uz onu redovnu i polovinu svoje penzije tokom decembra, rekao je na prvoj konferenciji za novinare koju je održao u svojstvu koordinatora Ministarstva za finansije Milan Parivodić, ministar za ekonomske odnose sa inostranstvom. On je naglasio da se bez obzira na promenu na čelu Ministarstva finansija nastavlja sa redovnom isplatom svih tekućih obaveza, kao i sa realizacijom nacionalnog investicionog plana. Ali je dodao da to ne znači da će iz državnog trezora biti isplaćena sredstva za bilo koji program koji je ušao u investicioni plan bez priložene dokumentacije o izvršenim radovima. Nema nikakve šanse da dođe do promene u registraciji automobila sa crnogorskim tablicama, jer dva ministarstva na čijem sam čelu su do sada pa i sada imala isti stav o tome, izričit je Parivodić.
U Subotici je prvi put održan IT seminar pod nazivom Enter 2006. Organizator seminara je DG Computers, a srednja preduzeća koja imaju računarski sistem upoznaju sa novim tehnologijama i sveta elektronike. Na seminaru su se predstavile firme Microsoft, Sharp, Scholexa i druge renomirane firme koje se bave kompjuterima. Na ovom seminaru se prikazuje najnoviji hardware i software koji su firme u protekloj godini proizveli i želimo to i u Subotici da bude izloženo, pošto do sada to je bilo samo u nekim drugim gradovima. U gotovo svim domovima zdravlja u Vojvodini za nekoliko dana planule su besplatne vakcine protiv gripa, koje su bile obezbeđene za hronične bolesnike i starije od 65 godina. U prvoj isporuci domovima zdravlja dostavljen je veći deo planiranih količina, a ovih dana očekuje se distribucija preostalog dela. Dom zdravlja u Subotici do sada je dobio 3460 doza vakcina koje su podeljene u 24 ambulante. Vakcinacija je počela prošle nedelje, a gotovo sve vakcine su potrošene. U novoj isporuci očekuje se još 2140 doza. Za ovu godinu Republički zavod za zdravstveno osiguranje ukupno je kupio 275.000 doza vakcina, a u prvom krugu distribuirano je 170.000. Preostale količine bi instituti i zavodi za javno zdravlje u Srbiji već u toku današnjeg dana trebalo da preuzmu i dostave domovima zdravlja. U sedištu Subotičkih demokrata danas je predstavljeno pet kandidata koji se nalaze na listi Demokratske stranke za parlamentarne izbore. Kako je istaknuto, ta stranka građane ne deli na Srbe i ostale, zato se na listi nalaze i predstavnici manjinskih zajednica. Kao kandidati Demokratske stranke javnosti su predstavljeni Čila Boršaš iz Novog Kneževca, Karolj Kermec iz Kanjiže i Lazar Nerić iz Bačke Topole, odnosno Ljubica Kiselički i Oliver Dulić iz Subotice. Kako je istaknuto, Demokratska stranka danas predstavlja epicentar okupljanja demokratskih snaga koje žele da Srbiju što brže uvedu u Evropsku uniju. Mi se borimo za Srbiju koja će da učvrsti demokratiju, borimo se za Srbiju koja će da bude jedna potpuno nova ekonomska situacija koja će dovesti do toga da većina ljudi živi dobro od svoga rada, da oni koji ne mogu da žive od svoga rada iz bilo koga razloga mogu da računaju na pomoć države. Dakle, mi se borimo za zemlju u kojoj će se instalisati jedan novi nacionalni interes. Objašnjavajući zašto se na listi Demokratske stranke nalazi i Mirko Bajić, koji je u proteklom periodu oštro kritikovao rad Subotičkih demokrata, Oliver Dulić je rekao da se oni nisu mešali u kadrovsku politiku bunjevačke nacionalne manjine koja je Bajića predložila na listu. Mirko Bajić je bio žestoki kritičar Demokratske stranke na lokalnom nivou, onda je bio u poslaničkom klubu Demokratske stranke na pokrajinskom nivou. Mirko Bajić takođe je bio član Demokratske stranke zadnjih nekoliko godina. Očigledno da gospodin Bajić ne može bez Demokratske stranke i nama je drago što je i on prepoznao da Demokratska stranka lista na kojoj on u ime bunjevaca može da ostvari neki svoj, ajde kažem, neki svoj politički program. Demokrate ističu da su spremni na saradnju sa svim demokratski orijentisanim strankama koje žele da se bore za bolji život građana Srbije. Saradnja jedino nije moguća sa Srpskom radikalnom strankom i Socijalističkom partijom Srbije, čulo se u sedištu DS-a u Subotici. Povodom obeležavanja praznika Bunjevačke nacionalne manjine 25. novembra, dana kada je 1918. godine u Novom Sadu održana Velika narodna skupština Srba, Bunjevaca i ostalih Slavena, sutra će biti održana svečana akademija. Mesto održavanja je Velika vesnica gradske kuće, a početak je u 18 sati. U prostorijama Demokratske stranke Srbije u Subotici, ulica Dimitrija Tucovića 10, sutra će u saradnji sa Crvenim krstom Srbije biti organizovano dobrovoljno davanje krvi. Akcija će trajati od 7:30 do 9:30. Najtraženije destinacije za zimski odmor ove godine su Kopaonik i Jahorina. Broj naših sugrađana koji će novu godinu dočekati na planini u proseku je isti kao i prošle godine. Kraj novembra tradicionalno predstavlja vreme kada većina Subotičana planira odlazak na zimski odmor. Međutim, zbog, kako kažu, loše finansijske situacije, broj naših sugrađana na poznatim destinacijama neće biti veliki. Na zimovanje ne planiram, ali planiram sa društvom da idemo u Zagreb za novu godinu. Pa jeste, planiram zimovanje. Do sad sam dobila ponudu za više mesta. Sad ću to pročitati i vidjet ću koji meni više odgovara. Mislim da nećemo ići zbog financija. To je to.
Turističke agencije ove godine nude izbor sličan prošlogodišnjem. Najatraktivnije destinacije su Koponik i Jahorina, a kao po pravilu i ove godine one su najtraženije. Mi u našoj širokoj ponudi imamo zastupljene sve destinacije u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni, Slovenija, Austrija, Italija, Francuska. Ono što se u Srbiji najviše traži, to je Koponik, Zlatibor, Tara, a u Bosni se najviše traži destinacija Jahorina. Ima nešto interesovanja za Sloveniju i za Austriju. Za zimovanje na Jahorini i Koponiku potrebno je izdvojiti nekoliko stotina evra, a kao opcija mnogima je veoma interesantan doček nove godine na planini. Asocijacija turističkih organizacija JUTA formirat će pakete putnog osiguranja koje će agencije prilikom ugovaranja aranžmana biti u obavezi da ponude turistima. Turisti iz Srbije su do sada masovno koristili jedino paket zdravstvenog osiguranja koji je bio obavezan u proceduri dobijanja vize za određene zemlje, ali su se gotovo simbolično opredeljivali za osiguranje ukoliko destinacija koju su izabrali to ne zahteva. Retke su i agencije koje su sa osiguravajućim kompanijama sklapale ugovore koji štite i njih i putnike od rizika i koje su tu ponudu uključivale u cenu aranžmana, kaže Rade Stanković, direktor JUTE, i dodaje da će to udruženje već od naredne sezone objediniti ponudu osiguravajućih društava, a agencijama i putnicima prepustiti izbor kuće kod koje će se osigurati. Osim zdravstvenog paketa, u ponudi osiguravajućih kuća naći će se i drugi vidovi osiguranja. Tako će polisa koja košta 1,4 evra po putnom danu garantovati nadoknadu štete u slučaju gubitka ili oštećenja prtljaga, nezgoda ili štete koju eventualno turista učini trećem licu. U ponudi bi trebalo da se nađe i osiguranje od otkazivanja putovanja. To znači da će u opravdanim situacijama, u slučaju bolesti, smrtnog slučaja, u porodici ili sudskog poziva, agencija o trošku osiguranja vratiti novac turisti koji je bio sprečen da realizuje dogovoreni aranžman. U okviru trećeg književnog festivala Internet časopisa Zenta sutra će biti održano veče pod nazivom Španska groznica. U programu će učestvovati pesnik i glavni urednik mreže Tibor Vaš, književnik Atila Berka, pesnik Laslo Terek, Sofi i sekretar časopisa Nora Vaš. Početak je u 19:30 u čitaonici Gradske biblioteke. A zbog radova na elektroenergetskim objektima, struje sutra neće biti u vremenu od 8 do 12 sati u sljedećim ulicama u Subotici. Josipa Zelića, deo Josipa Lihta, deo Ištvana Rutaja između ulica Borivoje Mišića i Josipa Zelića, Josipa Slovenskog, deo Jelene Čović u okolini ulice Josipa Slovenskog i deo Josipa Šokčića. Također sutra od 8:30 do 11:30 struje neće biti u Subotici ulicama Kumanovskoj, Ivana Zajca i na početku Majšanskog puta, a od 9 do 12 sati na početku Samoborske ulice sa okolinom Kralj Ljube Šercera i Vuka Mandušića, dok će u vremenu od 8 do 12 sati bez struje ostati potrošači ulici Vladimira Nazora brojevi 2, 6 i 8 i Korzo broj 6. Električna energija sutra će biti isključena i potrošačima u naselju Aleksa Šantić u vremenu od 8:30 do 13:30. Slede informacije iz sveta sporta. U tehničkoj organizaciji vaterpolo kluba Spartak od 24. do 26. novembra održat će se otvoreno prvenstvo za dečake do 12 godina. Zovem se Srđan Pašić, imam 11 godina. Koliko se dugo baviš vaterpolo? 4,5 godina. I zašto si baš izabav vaterpolo? Pa, zašto si mislim da je baš to baš pozivno. Imaš nekog idola? Pa da, Vanja Udovičić, ali sam sad. Evo sad u subotu i nedelju održava se ovdje jedan turnir. Kako su tvoje očekivanje? Pa, ja očekujem da ćemo pobediti sve, mislim trebalo bi. Zovem se Rasko Prolić, imam 10 godina. Kako se baviš vaterpolo? 2 mjeseca. Kako si se odlučio za vaterpolo baš? Pa dobro ide. Želim da pobedimo Partizan i želim da budemo najbolja ekipa. Koliko je teško trenirati vaterpolo? Pa nije dosta teško. Volim da treniram. Na otvorenom prvenstvu na bazenu u Dudovoj šumi učestvovaće 10 ekipa podeljene u dve grupe.
Mi očekujemo što više pobjeda. Imamo 6 ekipa u grupi, dakle minimum 5 pobjeda treba da pružimo i da postavimo. A kakvi su ekipe u vašoj grupi? U našoj grupi su malo teže ekipe, Partizan, Zemun, Beograd, Tent i Crvena zvezda. Organizacija jednog ovakvog prvenstva potvrda je da se u mlađim selekcijama radi na visokom nivou. Prvu utakmicu u okviru A grupe vaterpolisti Spartaka igraće sa vršnjacima Partizana sutra ujutru od 9 časova. I da vidimo kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. Meteorolozi za sutra najavljuju suvo i relativno toplo vreme za ovo doba godine. Jutro hladno i mestimično maglovito. Pritisak će biti iznad normale, duvaće južni veter. Jutarnja temperatura iznosiće 6, a maksimalna dnevna 13 stepeni po Celzijusu. Mnogi će ljudi osjećati poboljšanje opšteg stanja, a tegobe kod hroničnih bolesnika također će biti slabije izražene. U jutarnjim časovima, zbog nižih temperatura i moguće magle, potrebno je adekvatno se zaštititi, na što bi posebno trebalo da obrate pažnju astmatičari i srčani bolesnici. Na kraju da se podsjetimo još jednom vesti koje su obeležile današnji dan. Subotička toplana uložila 28 miliona dinara u obnovu i izgradnju toplovodne mreže. Slovačka vlada donirala više od polovine te sume. U Subotici prvi put održan IT seminar pod nazivom Enter 2006. Cilj je da se mali i srednje preduzeće upoznaju sa novim tehnologijama i sveta elektronike. Na izbornoj listi Demokratske stranke nalazi se i Mirko Bajić. Njega je na listu predložio Bunjevački nacionalni savez, kažu u Subotičkom DS-u. Od zimskih turističkih centara najtraženiji Kopaonik i Jahorina. Mali broj Subotičana će se ove godine odmarati u Sloveniji i Austriji. Pratili ste informativnu emisiju Ju Eko televizije. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.